Tarik Imamović, bivši predsjednik, a sada potpredsjednik Sandžačke alternative, je imenovao novog predsjednika ove stranke, Mehmeda Alibašića. Istakao da ova stranka ima praksu promjene čelnih ljudi, kako bi svi ljudi na taj način imali priliku da se dokažu. U startu kad smo formirali stranku, dogovorili se da na čelu stranke dolaze ljudi da se ne zadržavaju, već da se vrši rotiranje. Malo sam se ja duže zadržao iz razloga što su bili česti ovi izbori, tako da sam na zadnjoj skupštini izabran je Mehmet Alibašić. Novi predsjednik Sandžačke alternative Mehmet Alibašić objavio je da će ova stranka na predstojećim opštim izborima biti u koaliciji sa strankom za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, jer kako je naveo, ove dvije stranke imaju slične stavove, ali i ciljeve koje žele zajedno da ostvare. Naša politička stranka Sandžačka alternativa je donela odluku da na predstojećim izborima podrži koaliciju Evropski Novi Pazar, Rasim Ljajić. I to iz sljedećih razloga. Ako pogledamo prvo šta je urađeno u dosadašnjem mandatu postojeće koalicije koja je na vlasti, gdje i mi participiramo kao Sandžačka alternativa u toj koaliciji, zaključit ćemo da je postojeća koalicija za protekli period uradila mnogo, mnogo više nego ranije i prethodne stranke za isti period za ovo 4 godine koliko su na vlasti. Pod starim novim sloganom Ja volim ovaj grad, čelnici ove stranke su pozvali građane da na predstojećim izborima glasaju za njih, ali i za njihove koalicione partnere.